Deložacija Fadile Bajazetović i njene porodice iz kuće u kojoj godinama žive u ulici Hamdije Pozderca u Velikoj Kladuši obavljena je u ponedjeljak 2. decembra. Svi članovi porodice Bajazetović napustili su kuću. Prilikom deložacije Fadili je pozlilo i vozilom hitne pomoći odvezena je u dom zdravlja i nakon toga u kantonalnu bolnicu u Bihać. Kuću je zatim napustio Fadilin sin Elvedin zajedno sa suprugom i dvije tromjesečne bebe, nakon čega je obavljen popis imovine kojeg su izvršili pripadnici sudske policije. Kuću u ulici Hamdije Pozderca Fadilin svekar Huse Pajezetović navodno je 1971. godine izgubio na kartanju, a po osnovu duga koji je imao navodno prema Husi Keseroviću. Sudski spor oko toga vodio se duže od 40 godina. Deložacija porodice Pajezetović na osnovu izvršne sudske presude bila je pokušana i u martu mjesecu 2012. godine, ali je prekinuta te je nakon što je deložacija u ponovnom pokušaju provedena, ova porodica od danas ostala bez krova nad glavom. Deložaciju su sproveli pripadnici sudske policije uz asistenciju pripadnika MUP-a. Ovom nemilom događaju prisustvovalo je stotinja građana koji su iskazali protivljenje oduzimanju kuće porodici Pajezetović na ovakav način, a jedan od građana je i priveden zbog remećenja javnog reda i mira.